Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. Tokom noći u Sremu snežne padavine uslovile su formiranje snežnog pokrivača, a prema najavama meteorologa ledeni dani najavljeni su do 1. marta. Lokalni kolovozi na teritoriji opštine Stara Pazova su prohodni, s obzirom da su dežurne ekipe i mehanizacija javno-komunalnog preduzeća Čistoća tokom jutra i noći na terenu. Lokalni putevi za koje je zaduženo ovo javno-komunalno preduzeće se čiste prema prioritetima, a prohodni su i trotoari i prilazi javnim površinama. Soli i rizla ima u dovoljnim količinama, saopštavaju iz Čistoće, uz apel svim učesnicima u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, voze prilagođenom brzinom i održavaju rastojanje i odstojanje tokom vožnje. Za 5 porodica koje imaju boravište ili prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova sa statusom interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije, obezbeđena su sredstva u iznosu 9.500 evra za kupovinu kuće sa okućnicom i 1.500 evra za dodatnu pomoć u građevinskom materijalu. Tim povodom je danas u zgradi opštine potpisan ugovor za poboljšanje uslova stanovanja. U okviru projekta Komesarijata za izbeglice Republike Srbije vrednog 11,5 miliona dinara, koji ova sremska opština sufinansira sa 10%. Otkupljene su 3 kuće u Novoj Pazovi, Vojki i Belegišu i po jedna kuća u iriškom naselju Krušedol i sremsko-mitrovačkom selu Šuljam. Predstavljanje nove strategije proširenja Europske unije u fokusu je posete predsjednika Europske komisije Jean-Claude Junckera i Europskog komesara za susedsku politiku i pregovore o proširenju Johannesa Hana Beogradu. Sa europskim liderima danas je razgovarao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Za sutra je planirani susret sa premijerkom Srbije Anom Brnabić. U Briselu je danas počeo trilateralni sastanak delegacija Beograda i Prištine uz prisustvo predstavnika Europske unije. Ovom sastanku prethodili su bilateralni razgovori koje su delegacije Beograda, a zatim i Prištine, održale sa Europskom unijom, odnosno posrednicima u dijalogu. Razgovori na ekspertskom nivou bi trebalo da traju 2 dana, a predviđene teme su primjena postignutih sporazuma o zajednici srpskih opština, slobodi kretanja, integrisanom upravljanju administrativnim prelazima, pravosuđu, energetici i mostu u Kosovskoj Mitrovici. Delegacija iz mesta Bela Slovačka Republika boravila je prethodna 3 dana u Staroj Pazovi u uzvratnoj poseti. Saradnja ova dva mesta je počela pre 4 godine, a za rezultat imala nekoliko razmena kulturnih programa. Ovog puta je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović razgovarao sa predsjednikom Bele Matušom Krajčim o nastavku iste, koja bi trebalo da se proširi i na ekonomskom planu. Već za 12. maj najavljeni su dani Stare Pazove u Bratislavi, čulo se sinoć u klubu VHV, gde su gosti i domaćini razmenili poklone. Nakon toga održana je tradicionalna zuzanska zabava, muzički program kojim se neguje i čuva od zaborava narodna pesma staropazovačkih Slovaka, koja spaja kulturu predaka sa sadašnjošću, a kao gosti nastupili su ženska pevačka grupa i narodni orkestar iz Bele. Nekad i sad, rock veče u Vojki, tradicionalna manifestacija, okupila je ove godine 4 vojačka rock benda, ali ima ih i više. Rock se u Vojki sluša i svira decenijama. Nekad je bilo znatno više dobrih rock koncerata, svi još pamte nastup grupe Smak, danas po koji godišnje. Ali ne daju vojački muzičari, a ima ih dosta da propadne rock'n'roll. I već 11. godinu za redom, zajedno sa ljubiteljima ovog muzičkog pravca, održali su veče posvećeno rock muzici. U galeriji u Novoj Pazovi sutra će biti održano pesničko veče Živke Komlenac, kada će biti predstavljena njena zbirka pesama pod nazivom U zvezdanom telu. U programu će nastupiti i omladinski tamburaški orkestar Hrvatskog kulturnog prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Poetsko muzičko veče počinje u 19 časova. Organizatori Narodna biblioteka Dositej Obradović, ogranak Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi. Američka kuga najgora je od 52 bolesti koje napadaju pčele jer terapija ne postoji. U tom slučaju jedino rešenje je spaljivanje zaražene košnice, ramova sa saćem, pratećeg pčelarskog pribora i opreme, korišćenje zaštitne odeće, rukavica. Ova zarazna bolest pojavljuje se i širi velikom brzinom svuda u svetu od proleća do jeseni, zato što je to bolest legla i to zatvorenog legla. O uzrocima američke kuge kod pčela, kako je i kako prepoznati, kako preventivno delovati, govorio je profesor dr. Dušan Banjac, potpredsjednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije na predavanju koje je u subotu organizovalo Udruženje pčelara iz Stare Pazove. Ono što je važno istaći, posljedica po čoveka nema u slučaju konzumiranja meda koje su proizvele zaražene pčele.
Dušan Lajović će od danas igrati na turniru u Sao Paulo. Njegov prvi rival će biti Nikolas Hari, 94. tenisar sveta. Lajović je 84. na ATP listi i ovo će biti njihov drugi duel. Ukoliko pobedi, Srbin će u drugom kolu igrati sa boljim iz duela Mute Pelja. Ledeni dan se očekuje i sutra. Temperatura će tokom celog dana biti u minusu, maksimalna minus 4 stepena. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.